Centralna izborna komisija danas je testirala nove metode za izbore, otisak prsta birača i online unos rezultata. Ovo je prvi put da se na biračkom mjestu testiraju digitalne tehnologije. Iskustva u zemljama okruženja su pokazala da je bitno izvršiti testiranje i identifikovati eventualne poteškoće, rekao je Suodar Nautović, predsjednik Centralne izborne komisije. Istakao je da će se ovom metodom ubrzati i prva neslužbena objava rezultata glasanja. Nakon više mjesečnih pripremnih aktivnosti, danas ćemo imati priliku da predstavimo, dakle, testni projekt koji će biti proveden na 165 biračkih mjesta u 10 općina i gradova koji su izabrane za testiranje dva segmenta. Prvo je, dakle, sistema elektronske identifikacije birača. To je, dakle, automatizirani sistem identifikacije otiska prsta ili takozvani AFIS, na osnovu koga ćemo 100% dakle, identifikovati svakog birača i izvršiti njegovu autentifikaciju na biračkom mjestu. I drugo je sistem online unosa i brzog transfera izbornih rezultata sa biračkog mjesta do Centralne izborne komisije. Slikovito rečeno, na svakom biračkom mjestu će biti jedan iPad podržan softverom gdje će se direktno sa svakog biračkog mjesta od 6.000 biračkih mjesta, jel, kad bude potpuno implementiran, unositi rezultate i pohranjivati u našem glavnom serveru. Projekat je urađen u partnerstvu sa delegacijom Europske unije i Agencijom za identifikacione dokumente, evidenciju i razmjenu podataka BiH. Građani, a moramo to reći naravno i dijelom politički kandidati, su izgubili povjerenje u izborni proces i nema razloga zašto to ne reći ovako otvoreno. Ja sam u razgovorima sa mnogima nakon 2. oktobra prošle godine od njih imao priliku da čujem da mnogi govore da više neće izlaziti na izbore, neće glasati bez nekih konkretnih promjena. I svi smo evo i svjedoci da i 2. oktobra prošle godine i pored značajnih unapređenja koja su urađena i koje smo zajednički uradili sa kolegama Centralne izborne komisije, od kojih su neki funkcionisali, neki se i nisu baš pokazali najboljima, i dalje je ostalo jako puno stvari koje je potrebno unaprijediti. Arif Nanić, direktor Agencije za identifikacione dokumente, evidenciju i razmjenu podataka BiH, istakao je da su ponosni što su dio ovog projekta, te da je uloga ideje u ovom projektu ključna. Za realizaciju posla zadužene su dvije firme iz Mostara.